američkom Šiću Vašingtonu, Dodik se ponaša kao razjareni, ali ranjeni bik. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić boravi u Vašingtonu i tom prilikom dao je ekskluzivni intervju za Glas Amerike. Na pitanje koliko je važan angažman Sjedinjenih Američkih Država trenutno u Bosni i Hercegovini, Komšić odgovara: ne samo da je važan, nego je i poželjno da u Sjedinjenim Američkim Državama postoji interes za situaciju u Bosni i Hercegovini. Nakon 3 decenije od rata, kao i sve u životu, interes za tu cjelokupnu situaciju slabi. Promocija filma Kiss the Future je zapravo prilika da podsjetimo na borbu za Bosnu i Hercegovinu tokom rata u Sarajevu kao nešto što je neviđeno i nevjerovatno u takvim ili sličnim situacijama u cijelom svijetu. To je i prilika da ponovo probudimo pažnju javnosti i političkih krugova koji su zaduženi za Bosnu i Hercegovinu i cijelu regiju i koji donose odluke. Važno nam je da imamo Sjedinjene Američke Države kao saveznika, ali i prijatelja. Važno nam je da su Sjedinjene Države prisutne u Bosni i Hercegovini i u regionu. Povremeno možemo imati neslaganja koja se tiču trenutne situacije u Bosni i Hercegovini, ali to sigurno nikako neće ugroziti tu saradnju i neupitno prijateljstvo sa naše strane sa Sjedinjenim Američkim Državama. Zbog toga sam zahvalan i na interesu i na angažmanu, pogotovo u ovo posljednje vrijeme, gdje se primijeti ta tiha diplomatska ofanziva Sjedinjenih Američkih Država koja počinje da daje i neke rezultate u Bosni i Hercegovini. Svakako da je većina stvari u našim rukama, ali razumijevanje, podrška i pomoć su u svakom slučaju uvijek dobro došle, a pogotovo od Sjedinjenih Američkih Država. Na pitanje novinarke Glasa Amerike Tanje Gatarić smatrali da su intenzivne secesionističke prijetnje predsjednika RS-a Milorada Dodika u posljednjih par mjeseci realna opasnost za Bosnu i Hercegovinu, Komšić je odgovorio: sve što on radi i priča smo već imali priliku da čujemo bezbroj puta. Neću reći da smo oguglali na te stvari, jer ne možete oguglati na prijetnje odcjepljenjem, secesijom, a što u konačnici znači raspad države. Naravno da to ne možete ni dozvoliti na kraju krajeva. Međutim, činjenica je da se Dodik u neku ruku ponaša kao ranjena zvijer. Američke sankcije su ga pogodile bez obzira šta on priča. Pogotovo sankcije koje provode domaće banke prema njemu i tom krugu njegovih ljudi. To je strašan udarac i za Dodika i za cijeli krug ljudi na koje se on oslanja i sa kojima radi. Naravno da se on u tom trenutku ponaša kao razjareni bik, ali ranjeni bik. Da sam na njegovom mjestu, radio bih drugačije. Gledao bih da izađem iz te situacije, a ne da još dublje zapadam u probleme. Ne možete se vi nositi sa tim stvarima na način na koji on misli da može, niti mu Putin može pomoći u tom smislu. Na kraju krajeva, Putin je predaleko i nema tu moć ni političku snagu koju Dodik pokušava da nam plasira da Putin ima. Dakle, ako bi čovjek bio racionalan, ne bi radio ovo što on radi. Sva ta priča o nestanku Bosne i Hercegovine kroz taj proces razdruživanja su samo pusti snovi. To se neće desiti. Pokušano je to i 1992. godine sa većom silom, sa toliko žrtava, pa je Bosna i Hercegovina opstala. Šta god on pokuša uraditi, Bosna i Hercegovina će opstati i njegovi snovi se ne mogu ispuniti u tom smislu. Kada govorimo o stabilnosti u Bosni i Hercegovini, nedavno ste izjavili da su odluke visokog predstavnika Kristijana Šmita o nametanju izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine dobre za poštenije izbore. I sami ste bili izloženi kritikama, najčešće iz Hrvatske, da niste hrvatski nego bošnjački predstavnik. U UN-u ste govorili da se u konačnici mora preći sa etničkog na građansko-političko predstavljanje, što je standard u demokratskom svijetu. Koliko je zapravo Bosna i Hercegovina daleko od tog standarda? Odgovor na to pitanje nalazi se u rukama građana Bosne i Hercegovine. Lično mislim da je to izlaz za Bosnu i Hercegovinu. To se naravno neće desiti sutra, niti se može desiti nekim administrativnim potezom, pa čak ni vanjskim pritiskom. Riječ je o tome da ljudi u Bosni i Hercegovini treba da misle da je to izlaz i da kroz jedan demokratski proces građani Bosne i Hercegovine to izlaze
iznesu na površinu, prije svega izlaskom na izbore i davanjem povjerenja onim političkim snagama koje stoje iza takve ideje. Bez toga neće ići ništa. To su procesi koji su duboki. To nisu samo politički procesi, to su društveni procesi i bez želje i vjerovanja građana Bosne i Hercegovine u takvo nešto, to se neće desiti. Smatram da je korisno ići u tom pravcu, da se pojedinac, čovjek bez obzira koje i šta je u Bosni i Hercegovini, stavi u centar sistema i u ustavnom smislu i u zakonima. To zapravo rješava sve probleme koje imamo. Kada ste bolesni, kada idete doktoru, je li tražite doktora Srbina, Hrvata ili Bošnjaka ili tražite dobrog doktora? Tad vam naravno to nije važno, odgovorio je Komšić. Bura u parlamentu Bosne i Hercegovine, klub Bošnjaka odlučio da neće prisustvovati sjednici. Džaferović pozvao delegate. Klub Bošnjaka u Domu naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine neće prisustvovati sjednici ovog zakonodavnog tijela koja se trebala održati danas u Sarajevu. Ovu informaciju rekao je Šefik Džaferović. Kao razlog naveo je zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Mi znamo šta znači ne prisustvovati sjednici Doma naroda, a i također znamo kakve opasnosti vrebaju po Bosnu i Hercegovinu ako se raspravlja i ne daj Bože usvoji ovaj zakon. Radi se o duboko protuustavnom zakonu kojim se vrši udar na ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Ukida se ustavna ekonomija Ustavnog suda, što je protivno Ustavu. Predviđaju se etničke kvote, etnički način odlučivanja. To je pogubno za Bosnu i Hercegovinu i mi ne možemo da učestvujemo u tome. Pozivamo kolegi i delegate iz klubova hrvatskog i srpskog naroda da nas podrže i da se skine taj zakon sa dnevnog reda. Mi ćemo učestvovati na svakoj sjednici na kojoj nema tog zakona. Mislim da je došlo vrijeme da se međunarodna zajednica i OHR uključi u ovaj problem, izjavio je delegat Džaferović. Predsjedavajući Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine dao je pauzu sat vremena kako bi se pokušao osigurati kvorum za održavanje sjednice. Marina Pendeš iz HDZ-a poslala je predstavnike kluba Bošnjaka da se vrate na sjednicu i prekinu blokadu Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Istakla je kako njih pet sprječavaju rad ostalih 10 delegata. Rekli smo da ćemo glasati za hitni postupak i nakon toga oboriti taj zakon da o njemu više nema riječi. Ne znam čemu taj bojazan. Ne može proći Dom naroda i kada bi prošao ne može proći u zastupničkom domu. I zato je bitno da se vratimo u poslaničke klupe i posvetimo poslu za koji primamo platu, rekla je Pendeš. Zlatko Miletić je kazao kako su u toku konsultacije Čovića i predsjednika kluba Bošnjaka o nastavku sjednice. Kako smo došli u ovu pat poziciju, da li su HDZ i SNSD htjeli da izađemo iz ovog problema, ne bi glasali i ona ne bi došla na dnevni red jer je protivustavna. Gospodin iz SDS-a je predložio izmjenu samo jednog stava iz člana 6, koji se odnosi na strane sudije. Sada imamo da je Dom naroda djelimično blokiran za odvijanje redovnih sjednica, za hitne nije. Apelujem na sve da kroz dijalog dođemo do rješenja i odblokiramo rad Doma naroda, jer je to vrlo važno za građane i narode kojima treba da služimo, rekao je delegat Zlatko Miletić. O'Brien pred Kongresom Sjedinjenih Američkih Država. Nema podrške za Dodikove planove. Najbolji dokaz da je Murphy dobar ambasador je činjenica da ga Dodik konstantno vrijeđa. James O'Brien, pomoćnik američkog državnog sekretara, govorio je o političkoj situaciji u našoj zemlji tokom saslušanja Komiteta za strane poslove Donjeg doma Kongresa Sjedinjenih Američkih Država. Ann Wagner, zastupnica iz Republikanske stranke, vodila je ispitivanje o Bosni i Hercegovini. Ona je u uvodu rekla da je Daytonski sporazum pod konstantnim napadima predsjednika entiteta RS Milorada Dodika. State Department
prezident je opravdano uveo sankcije Dodiku i njegovim pomagačima, a ja sam više puta pozvala na ove sankcije kroz zakon koji je prošao kroz kongres uz podršku obje stranke. Bez obzira na to, Dodikove opasne provokacije se nastavljaju, rekla je Wagner. Potom je Wagner upitala O'Briena koji su dalji koraci koji će biti urađeni protiv lidera SNSD-a. Prije svega, nema podrške za ono što Dodik govori, bilo da je riječ o razdruživanju nezavisnosti RS-a te bilo kakvom raspadu Bosne i Hercegovine. Andrej Plenković, premijer Hrvatske, je javno rekao da se protivi tome, a nema znakova podrške ni iz Srbije. Oni znaju da njihov put prema Evropskoj uniji zavisi od poštovanja prema međunarodnim granicama u regiji, što uključuje Bosnu i Hercegovinu. Kada Dodik priča na ovaj način, on pokušava da podigne svoju bazu glasača i to ne trebamo uzeti kao znak da je nešto moguće, kazao je O'Brien. Podsjetio je i na sankcije koje su nedavno uvedene kompanijama i pojedincima koji su povezani sa porodicom Dodik. One su namijenjene da pokažu da javni entiteti kao što je RS trebaju funkcionisati na javnim budžetima, ne na preuzimanju javnih preduzeća ili na netransparentnim posudbama nepoznatih stranih izvora. Zato su namijenjene sankcije, a pri tome radimo blisko sa našim evropskim kolegama, izjavio je O'Brien. Wagner je nakon toga konstatovala da Evropska unija nije uvela sankcije Dodiku, na što je O'Brien kazao da partneri Sjedinjenih Američkih Država u Europi koriste druge alate. Mi imamo alat sankcija koji nam je uvijek dostupan, ali Evropska unija zbog činjenice da moraju imati konsenzus svih država članica ima poteškoća po ovom pitanju. Evropska unija može, kao što je to i uradila, povući svoj novac i financiranje projekata u RS-u, te može onemogućiti pristup bilo kojim benefitima koji dolaze iz Europe, a posebno se to odnosi na prednost zajedničkog tržišta u regiji ako se RS ne bude ponašala u skladu sa Daytonskim mirovnim sporazumom. Radimo zajedno s našim evropskim partnerima kako bi se to desilo, istakao je O'Brien. Na kraju svog izlaganja pomoćnik američkog državnog sekretara je pohvalio rad američkog ambasadora u Bosni i Hercegovini Michaela Murphya, a Wagner je istakla da je sa Murphyem i članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Željkom Komšićem imala odlične razgovore. Mislim da je najbolji dokaz koliko je Murphy dobar ambasador činjenica da ga Dodik konstantno izdvaja i vrijeđa svaku priliku koju ima, zaključio je O'Brien.